Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine raspisaće ovogodišnje opšte izbore u BiH 4. maja, kada počinje da teče zakonski rok od 15 dana, odnosno do 19. maja, do kada je Savjet ministara dužan da obezbedi sredstva za njihovo provođenje, izjavio je predsednik komisije Suad Arnautović. Zbog javnosti je bitno napomenuti da postoje izričite odredbe u Krivičnom zakonu BiH koje se odnose na one koji onemogućavaju biračima da ostvare svoje biračko pravo. U daljim aktivnostima imat ćemo u vidu i takve odredbe, jer smo prema izbornom zakonu dužni da, ako utvrdimo, odnosno ocijenimo da je učinjeno krivično djelo koje se odnosi na izborni proces, to djelo prijavimo nadležnom tužilaštvu, pojasnio je Arnautović.